Austrijska firma ATB, novi vlasnik Severa. Besplatne akcije ove firme potražuje 8.000 sadašnjih i bivših radnika. Sve komunalne usluge od nove godine skuplje, jeftiniji benzin, struja i telefoniranje. Broj nezaposlenih će ove godine porasti za 21%, ocenjuju ekonomski stručnjaci. Nema prodaje državnih oranica dok se ne promeni zakon o prodaji državne imovine, izjavila ministarka poljoprivrede Ivana Dulić-Marković. Poštovani gledaoci, pratite Infoblok UEKO televizije. Nekadašnji subotički gigant Sever prodat je austrijskoj firmi ATB za 4 miliona i 100.000 evra. Ovom svotom novi vlasnik je otkupio 70% društvenog kapitala u Severu i istovremeno se obavezao da će u toku narednih 5 godina obezbediti investicioni program u vrednosti od 16 miliona i 100.000 evra. Austrijanci su se prilikom kupovine obavezali da prihvataju sve odredbe socijalnog programa koji je preciziran ugovorom. Generalni direktor Severa Mirko Simić u izjavi za našu televiziju izrazio je zadovoljstvo okončanjem procesa privatizacije preduzeća koji je trajao punu godinu dana, tim pre što je prodajna cena značajno podignuta na početnu od 315.000 evra, dok je investicioni program u toj varijanti bio težak 14,7 miliona evra. Simić očekuje da će ATB u roku od 10 dana ispuniti finansijski deo ugovora, što će Sever Holding Internacionalu AD iz Subotice omogućiti ne samo puku egzistenciju, već intenzivan razvoj uz osvajanje svetskih tržišta. Ugovor o prodaji Severa Austrijanci su potpisali sa predstavnicima Agencije za privatizaciju 31. decembra, a na svom sajtu, kao i austrijskoj javnosti, su ga obelodanili danas. Prve dane 2005. trgovci su proveli u inventarima, pa se cene još usaglašavaju sa novim poreskim stopama. Ima i poskupljenja, ali i pojeftinjenja. Grupa proizvoda, u koje spadaju osnovne životne namirnice poput mesa, ulja, brašna, šećera, mlečnih proizvoda i sl., po starom zakonu bila je oslobođena poreskih opterećenja, a sada je oporezovana nižom stopom od 8%. Vlasnici trgovina na malo bili su u obavezi da tokom novogodišnjih praznika izvrše popis robe uz obaveznu nivelizaciju cena. Sva roba koja je bila sa 0% poreza sada je prešla na 8%, a roba koja je bila do sada sa 20% sada je 18%. Što znači da se porez za osnovne životne namirnice kao što su hleb, mleko, meso, povrće i voće povećava za 8%, dok se za ostale artikle smanjuje za 2%. To je za mene normalno ako tako treba. Meni sviđa, zato jer ja i do sad sam porez na promet uplatila 99%, zato jer uglavnom računi išli i ja sad imam zato plus jer dobijam nazad taj 18% porez, ono što je PDV-u, i sad po meni je sad boje. Ja mislim i do sada je bilo dosta poreza i mislim da svaki zna da narod dosta teško živi. I još oporezivati, još ja mislim da je to već previše. S obzirom da porez na dodatnu vrednost predstavlja oblik poreza na promet koji se plaća u svim fazama proizvodnje i prometa robe, kao i uvoza i pružanja usluga, u narednom periodu bi trebalo da utiče na svođenje sive ekonomije na minimum. Prošlogodišnja inflacija i PDV doprinali su da od 1. januara sva komunalna preduzeća podignu cenu svojih usluga. Tako da cena autobuske karte u jednom pravcu sada iznosi 30 dinara, ulaznica za bazen i klizalište 100 dinara. Javno komunalno preduzeće Čistoća i zelenilo je podiglo cene za iznošenje smeća za 31%. Odnošenje smeća u domaćinstvima sada košta 2,24 dinara po kvadratnom metru, za stambene zgrade 2,71, a za poslovni prostor 6,17 dinara po kvadratnom metru. U naseljenim mestima u kojima korisnici usluga odlažu čvrsti otpad u tipskim vrećama, plaćaju 45 dinara po vreći. Naknada za kontrolu i čišćenje dimovodnih kanala stambenih objekata po domaćinstvu staje godišnje 920 dinara i 40 para. Od 1. januara cena čiste vode iznosi 17,90, a odvođenje otpadnih voda i prečišćavanje 7 dinara i 30 para po kubnom metru. Javno preduzeće Subotička toplana podigla je svoje cene sa 28 na 30 dinara, a ukoliko se potrošnja energije obračunava kalorimetrima, iznosi 2,5 dinara.
Od 1. januara benzin je jeftiniji za 0,9%, a dizel za 1,2% po litri, usled uvođenja poreza na dodatu vrednost. Novo pojeftinjenje goriva očekuje se sutra od dinar 2 po osnovu pada cene nafte u svetu. Uvođenjem poreza na dodatu vrednost, pored goriva, pojeftinila je i struja, usluge telefoniranja, železnice i transport. Usluge PTT-a pojeftiniće za 12-17%, jer se ukida porez na promet od 20%, a usluge telefoniranja i struje pojeftinili su za 2%, kao razlika poreske stope i poreza na dodatu vrednost. Glasanje za predsjednika Hrvatske bilo je omogućeno izbeglicama iz ove republike kao i stalno naseljenim građanima sa hrvatskim državljanstvom na 4 punkta u Vojvodini, a među njima je svakako bilo najznačajnije biračko mesto u sedištu Hrvatskog konzulata u Subotici. Tu je, prema rečima generalnog konzula Republike Hrvatske Davora Vidiša, glasalo 389 birača, što je najveći broj na području koje pokriva konzulat u Subotici. Naime, u Novom Sadu se o kandidatima za predsjednika izjasnilo njih 149, a identičan broj birača zabeležen je i u Somboru. Generalni konzul Republike Hrvatske u Subotici Davor Vidiš, ocenjujući tok glasanja na ovom području za radioteleviziju UEKO, je rekao kako je nedeljno izjašnjavanje proteklo mirno i bez jednog problema. Broj nezaposlenih u Srbiji ove godine će porasti za 21%, zbog očekivanog restrukturiranja 8 velikih javnih preduzeća, a većina tih radnika biće prepuštena sebi samima, ocenili su ekonomski stručnjaci. Saradnik Instituta za tržišna istraživanja Vladana Hamović navela je da je u 8 javnih preduzeća koje bi trebalo da se restrukturiraju iduće godine zaposleno oko 130.000 radnika. Prema njenim rečima, to je ogroman broj radnika, a socijalni program nije napravljen za sve, niti se svi mogu osloniti na finansiranje iz budžeta, zbog čega će mnogi otpušteni radnici biti prepušteni sami sebi. Hamović je dodala da je ova godina završena sa tek 1% smanjenom nezaposlenošću u Srbiji. Ona je istakla da bi u slučaju da je ozbiljan strani kapital prošle godine došao u Srbiju i da su postignuti bolji rezultati privatizacije, mnogi radnici koji će biti višak mogli naći zaposlenje u rastućem sektoru malih i srednjih preduzeća u Srbiji. Guverner Narodne banke Srbije Radovan Jelašić održao je obećanje da do kraja 2004. godine kurs evra neće premašiti 80 dinara. Ove godine sigurno neće biti jednokratnih, naglih i skokovitih promjena odnosa domaće valute i evra, ali nije isključeno da će kurs u ovoj godini klizati brže nego u prošloj. Režim kontrolisano fluktuirajućeg kursa sigurno će se nastaviti, ali bi moglo doći do promjene tempa. Većina ekonomista uverena je da će centralna monetarna vlast, pritisnuta rekordnim spoljnotrgovinskim deficitom od oko 6,5 milijardi dolara, biti prinuđena bar na blagi zaokret u dosadašnjoj politici. Uz to, kurs će naravno zavisiti od odnosa ponude i tražnje za devizama i od rasta cena na malo, koje bi bar u prvih nekoliko nedelja zbog uvođenja poreza na dodatnu vrednost mogle krenuti uzlaznom linijom. Ukoliko vlada Srbije uspe ove godine da održi inflaciju na projektovanom nivou od 9,1% i ako kurs bude u stopu pratio kretanje cena, krajem ove godine evro ne bi trebalo da vredi više od 87-88 dinara. Pojedini ekonomisti, međutim, prognoziraju da će kurs plivati brže od cena. Republička ministarka poljoprivrede Ivana Dulić-Marković je izjavila da je do sada bilo nekoliko pokušaja prodaje državnih oranica, što je apsolutno suprotno svim važećim zakonima u našoj državi. Ministarka napominje da Ministarstvo poljoprivrede ne želi da se meša u rad sudova, ali da je u nekoliko navrata moralo da interveniše kako bi se zaustavila protivzakonita i za državu štetna prodaja oranica. Zemljišna politika i stvaranje slobodnog tržišta zakupa oranica jedan su od prioriteta Ministarstva poljoprivrede, ali dok se ne promene zakon i prodaje državne imovine, nije moguća, poručila je ministarka. U Vojvodini inače ima 160 poljoprivrednih gazdinstava koja se bave ratarstvom i povrtarstvom, a u svom sastavu imaju 375.000 njiva, od čega je 240.000 u državnoj svojini. S obzirom da je svojinska transformacija obavljena u manje od trećine preduzeća, do sada je vlasništvo promenilo ili dato na korišćenje novim oračima oko 100.000 hektara i jednih i drugih oranica.
U noći između 10. i 11. januara trebalo bi da počne probni period sa proverom kapaciteta fabrike vode. Ukoliko sve bude bilo u redu, krajem januara oko 70% Subotičana će piti ekološki ispravnu vodu koja odgovara standardima Svetske zdravstvene organizacije. Da pogledamo sada i kakve nas vremenske prilike očekuju tokom sutrašnjeg dana. Meteorolozi za sutra najavljuju promenljivo oblačno i nešto toplije vreme sa više sunčanih intervala. Jutarnja temperatura iznosiće -1, a maksimalna dnevna 8 stepeni. Pritisak će biti ispod normale, a duvaće slab zapadni vetar. Sutra će preovladavati vrlo povoljne biometeorološke prilike. Nakon mirnog sna većina će se ljudi osjećati dobro, imat će dobru koncentraciju i bit će dobrog raspoloženja. Upozoravamo vas na hladno i maglovito jutro. I na kraju još jednom vesti koje su obeležile današnji dan. Austrijska firma ATB, novi vlasnik Severa. Besplatne akcije ove firme potražuje 8.000 sadašnjih i bivših radnika. Sve komunalne usluge od nove godine skuplje, jeftiniji benzin, struja i telefoniranje. Broj nezaposlenih će ove godine porasti za 21%, ocenjuju ekonomski stručnjaci. Nema prodaje državnih oranica dok se ne promeni zakon o prodaji državne imovine, izjavila ministarka poljoprivrede Ivana Dulić-Marković. Poštovani gledaoci, pratili ste informativnu emisiju Ju Eko televizije. Hvala na pažnji, prijatno uz naš program.